Pribojski odbornici zasedali po drugi put u ovom sazivu posle konstitutivne sednice i decembarskih izbora. Na dnevnom redu našlo se čak 46 tačaka, a predlog odborničke grupe građana Složnu pobedu da se donese odluka o nabavci besplatnih udžbenika za sve učenike pribojskih škola nije uvršten u dnevni red, jer će se o toj vrlo važnoj temi razgovarati i naći najbolji način da se to realizuje. Na početku sednice, nakon izbora izvršne vlasti i upražnjenih odborničkih mesta, potvrđeni su mandati novim odbornicima. Mileni Cincović, Njegoši Lekoviću i Svetu Vilotiću sa liste Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane Ivica Dačić. Zatim Mirzetu Polimcu i Almiru Ćelahmetović sa izborne liste Ljudski, dr. Jasminko Toskić, dr. Adel Slatina. Romini Memić sa izborne liste Bošnjačko-Srpski savez, BOS Samin Tandir i Aminim Šoreb sa izborne liste Fahrudin Alagić, SPP, Promjena je pobjeda. Najviše rasprave, koja je inače trajala više od 6 sati, posvećeno je prvom rebalansu budžeta opštine Priboj u 2024. godini, a koji sada iznosi 2.132.321.000 dinara i veći je za 220.443.000 dinara ili 11,53%. Više od polovine povećanja iz budžeta odnosi se na transfere od drugih nivoa vlasti, to je skoro 104 miliona dinara i to za sledeće projekte. 7 miliona dinara za nabavku teretnog vozila za potrebe bivše direkcije, 18 miliona 627 hiljada dinara za rekonstrukciju ulice i izgradnju potpornog zida u ulici Radenka Karadžića, 40 miliona dinara preneto je za rekonstrukciju ulice 12. januara, zadnja, odnosno treća faza, tu je bilo planirano i nekih 10 miliona, pa je ukupno povećanje 30 miliona, znači država je prenela 40 miliona. Za izgradnju vodovoda u Čitluku 9 miliona i 34,2 miliona za rekonstrukciju vodovoda u ulici Prvomajska. I dok su predlagači budžeta tvrdili da je budžet razvojni i investicioni, da je možda zbog brojnih kapitalnih investicija dobrim delom i prenapregnut, što ponekad otežava i tekuću likvidnost, odbornici opozicije, u prvom redu grupe građana Složnu pobedu, tvrdili su da budžet nije transparentan, da ima mnogo nedoumica, da nisu dobro odabrani prioriteti, da bi to oni radili drugačije, da im nisu potrebna izletišta i pešačke staze nego azil za pse i dom za stare, da su mala izdvajanja za poljoprivredu, a velika za turizam, od koga po njima nema vidljive koristi, da se u njemu ne vidi u potpunosti i ni rešavanje velikog i akutnog problema pasa lutalica. Na sva pitanja i primjedbe odbornicima opozicije odgovarao je Saša Vasilić, zamjenik predsjednika opštine, istakavši da se u Priboju nikada više ni investiralo, da se dosta toga uradilo, da se danas dosta gradi i da ima još dosta toga da se uradi. Vasilić je istakao da se ogromna sredstva izdvajaju za nadoknadu ujeda pasa lutalica i da su na putu da sa susednim opštinama Prijepolje, Nova Varoš i Sjenica taj problem uskoro reše kroz privatno javno partnerstvo, da je već odabrana lokacija i da nije daleko dan kada na ulicama više neće biti pasa lutalica, a da će oni biti humano zbrinuti. Vasilić je istakao i da sledi rekonstrukcija gimnazije, kao i rekonstrukcija kanalizacione mreže i izgradnja primarnog kolektora za prikupljanje kompletne kanalizacije u prvoj fazi za područje Starog grada i da više ni gram fekalne kanalizacije iz grada Priboja neće ići u reku Lim. Jedna od kapitalnih investicija je uređenje gradskog trga u Novom Priboju, gdje su aktivnosti otpočele, sredstva su obezbeđena kod Svetske banke i Razvojne agencije Francuske, pa bi i ovaj grad uskoro trebalo da dobije svoj trg koji je obeleže svake urbane sredine. Pribojski odbornici većinom glasova prihvatili su i operativni plan odbrane od poplava na teritoriji opštine Priboj za vode drugog reda, a izabrani je opštinski štab za vanredne situacije. Usvojen je godišnji program korištenja poljoprivrednog zemljišta kao i povećanje od 50% naknada za korištenje javnih površina. Jednoglasno je prihvaćena odluka o strategiji razvoja urbanih područja grada Užica i opština Čajetina, Požega, Bajina Bašta i Priboj, čim se stvaraju i značajni benefiti, kao izveštaj o radu za 2023. godinu opštinskog pravobranilaštva i Centra za socijalni rad. Većinom glasova usvojen je izveštaj o radu za proteklu godinu Zavičajnog muzeja Priboj, a za vede direktora ove kulturne ustanove izabrana je Nada Milićević, diplomirana novinarka iz Priboja, nakon ostavke dosadašnje direktorke Dušice Raković zbog nespojivosti funkcija direktora i odbornika, koja je izabrana za predsjednika odborničke grupe Srpske napredne stranke u Pribojskom parlamentu.
Zbog isteka četvorogodišnjeg mandata, odbornici su razrešili stare, imenovali nove članove svih skupštinskih odbora, zatim upravnih i nadzornih odbora javnih preduzeća i ustanova, kao i školskih odbora svih škola na području opštine Priboj.